Čubrilović rekao da je parlament Srpske u svom odgovoru podsjetio Ustavni sud na zahtjev upućen 17. juna za preispitivanje odluke suda, a o kojem se Ustavni sud nije izjasnio. Narodna skupština zahtjev je podnijela u utvrđenom roku i očekujemo da Ustavni sud preispita i stavi van snage odluku o danu Republike Srpske 9. januara. Podsjeća Čubrilović da je Narodna skupština donijela odluku o održavanju referenduma o danu Republike i odluku o imenovanju komisije za provođenje referenduma. Čekamo da vidimo da li će neko da reaguje iz klubova naroda na povredu nacionalnog interesa i potom izjašnjenje Vijeća za zaštitu vitalnog interesa Ustavnog suda Republike Srpske. Nakon odluke Ustavnog suda BiH o ukidanju 9. januara kao dana Republike, formiran je ekspertski tim koji je pripremio i poslao apelaciju Ustavnom sudu BiH na tu odluku. Potrošeno je mnogo vremena i mnogo sati i radnih dana da se to uradi na najkvalitetniji način i mislim da je korektno od Ustavnog suda Bosne i Hercegovine da se izjasni o sudbini naše apelacije, na što smo ih ponovo podsjetili dopisom koji smo danas uputili. Naglašava predsjednik Republičkog parlamenta da iz izjava bošnjačkih političara i intelektualaca proizilazi da problem nije dan Republike, nego to što je riječ o 9. januaru, danu kada se obilježava nešto što se dogodilo prije Dejtonskog mirovnog sporazuma. On kaže da treba uvažavati činjenicu da je Srpska kao i Federacija BiH u jednom dijelu potpisnica Dejtonskog mirovnog sporazuma, a da zbog toga odluka Ustavnog suda BiH o danu Republike nije pravna nego politička, donesena iz političkih razloga i po političkim instrukcijama.